Dobrosusjedska saradnja je jedan od vanjsko-političkih prioriteta Crne Gore, pored članstva u NATO-u i ubrzanja EU puta. Saradnja sa Bosnom i Hercegovinom više je nego zadovoljavajuća, ali mjesto za napredak ima, naročito kada je riječ o infrastrukturnom povezivanju Sarajeva i Podgorice, što je nezaobilazna tema i zato je naš gost uputio apel BH vlastima da stave fokus na izgradnji puta od Foče do granice sa Crnom Gorom. Ja sam iz Podgorice došao sinoć od preko Šćepan polja i mogu samo da izrazim osjećaj tuge zbog stanja u kom je putni pravac Sarajevo-Podgorica. Želimo da dinamiziramo proces izgradnje mosta Tara i pristupnih puteva prema tom mostu. Želimo da reaktualiziramo pitanje željezničke pruge Čapljina, Trebinje, Nikšić. Možemo i potvrditi da smo opredjeljeni da upravo na taj način zajedno radimo. To će podrazumijevati jedan intenzivni angažman između vlada, dakle i entitetskih, i savjeta ministara s jedne strane, a s druge strane naravno vlade Crne Gore. U narednim mjesecima, tvrdi Milatović, bit će objavljen i tender za izgradnju mosta. U cilju povezivanja dvije države neophodno je rješavati i otvorena pitanja. Politički odnosi su odlični, jedna je od poruka, ali ono što opterećuje obje zemlje mora se rješavati. Riječ je o naknadi za potopljeno zemljište, jer je već odlučeno, odnosno da od 1. januara 2024. retroaktivno se isplati naknada od strane hidroelektrana Trebišnjice općini Nikšić u iznosu od nekih 600.000 eura godišnje. Ono što još povezuje Bosnu i Hercegovinu i Crnu Goru su evropske integracije. Komšije su odlučno krenule putem reformi sa jasnim ciljem da postanu zemlja članica do 2028. godine. Zbog toga pružili su punu podršku Bosni i Hercegovini na tom putu, koja svoj proces ka EU mora ubrzati jer je to državni interes.